Sirene upozorenja na vazdušne napade oglasile su se u većini regija Ukrajine. U glavnom gradu Kijevu poginule su najmanje 3 osobe, a gradonačelnik Vitalij Kličko pozvao je stanovnike da ostanu u skloništima. U napadu na Zaporožje pogođeno je porodilište, a stradalo je novorođenče. Zapad je osudio napade Moskve na civilne ciljeve, a Evropski parlament usvojio je rezoluciju kojom se Rusija proglašava državom sponzorom terorizma. Napadi se pojačavaju na Ukrajinu. Vazdušne uzbune su na snazi u većem dijelu zemlje. Dijelovi Kijeva evakuišu se zbog nestanka struje i vode, a gradonačelnik je upozorio građane da budu spremni na najgori mogući scenario. Situaciju smiruje ukrajinski predsjednik. I naš novi projekt podrške ljudi, punkti ne zla. Pokrećemo naš novi projekt za podršku ljudima, tačke nepobjedivosti. Do danas je već pripremljeno više od 4000 takvih tačaka. U planu je još više. Ako se ponovo dogode masovni ruski udari, ako bude razumijevanja da se opskrba električnom energijom ne može uspostaviti u roku od nekoliko sati, rad tačaka nepobjedivosti će biti aktiviran. Tokom noći granatirano je porodilište u oblasti Zaporožje na jugu Ukrajine. U napadu je stradala beba, majka i ljekar su spašeni iz ruševina. Teroristička država nastavlja borbu protiv civila i civilnih objekata. Neprijatelj je još jednom odlučio terorom i ubistvom pokušati postići ono što za 9 mjeseci nije mogao i neće moći. Umjesto toga, samo će odgovarati za svo zlo koje je donio našoj zemlji. O konstantnim napadima na ukrajinske gradove i energetsku infrastrukturu oglasila se i američka ambasada u Kijevu. Ukrajinski ministar vanjskih poslova Dmitro Kuleba pozvao je Zapad da pošalje Ukrajini sve potrebne sisteme protivvazdušne odbrane što je prije moguće. Još više okrutnih raketa napada širom zemlje dok Rusija pokušava kazniti Ukrajinu jer se usudila biti slobodna. Vidjela sam snagu naroda Ukrajine i znam da pokušaj Rusije da dominira Ukrajinom bacivši u hladnoću i mrak neće uspjeti. Mi smo uz Ukrajinu. U međuvremenu Evropski parlament proglasio je većinom glasova Rusiju kao državnog sponzora terorizma. Glasanje je završeno. Odluka je većinom prihvaćena. Čestitam. U isto vrijeme ruski predsjednik Vladimir Putin stigao je u Jerevan na sastanak organizacije ugovora o kolektivnoj sigurnosti, na kojem su i bjeloruski čelnik Aleksandar Lukašenko te predstavnici Armenije i Kazahstana. Sjedište ovog vojnog saveza je u Moskvi, a okuplja Rusiju i bivše Sovjetske republike, Armeniju, Bjelorusiju, Kazahstan, Kirgistan i Tadžikistan.